Izjava predsjednika Evropskog savjeta kako Evropska unija mora da bude spremna na proširenje do 2030. godine i da to podrazumijeva zemlje Zapadnog Balkana, unijela je ponovo dašak optimizma. Let's be clear. Da budem jasan, ako želimo biti kredibilni, moramo govoriti o rokovima. Moramo govoriti o našoj zadaći dok pripremamo sljedeću stratešku agendu Evropske unije. Moramo sebi postaviti jasan cilj. Moramo biti spremni s obje strane do 2030. za proširenje. Pojedini učesnici iz Evropske unije na Bledskom forumu diskutovali su upravo o ovoj Mišelovoj izjavi o tome koliko je ovako nešto realno. Slovenačke diplomate, koje inače i najviše zagovaraju proširenje unije, ovu izjavu smatraju značajnom jer sada imamo vremenski okvir, te da će samit Evropske unije u decembru biti ključan. Sličnog mišljenja je i specijalni predstavnik za dijalog Beograda i Prištine. But I think if we don't grab the momentum, mislim da ukoliko ne iskoristimo trenutak i ovu godinu, jer su naredni evropski izbori, plašim se da će ponovo puno vremena biti izgubljeno i zato vjerujem da je poruka Mišela sa Bledskog foruma zaista važna. A lot of time again lost. Let's use the moment. Iskoristimo trenutak, to znači da nećemo zamagljivati proces, jednostavna su pravila. Vi ispunite vaš dio, mi ćemo naš i mislim da imamo taj moment nakon puno godina. Analitičari u Sloveniji, ali i Bosni i Hercegovini, ipak ocjenjuju da se izjavama Mišela ne mogu pridavati značajna pažnja, jer o primanju članstva odlučuju sve zemlje, bez obzira na sve optimistične poruke koje stižu od pojedinih zvaničnika. Istovremeno, premijer Hrvatske Andrej Plenković na istom događaju na Bledu kaže da je neprihvatljivo da zemlje u paketu postanu punopravne članice Evropske unije. Tako da, što se tiče samog proširenja, Evropska unija zaista nema program proširenja, a ova izjava date u kontekstu samo da se umire, znači, strasti na Balkanu. Malo ko vjeruje da zapravo postoji određena korelacija sa realnim stanjem u tim zemljama. Rekla bih da se nalazimo u jednom međuprostoru, raskoraku od tih silnih optimističkih, stvaranja silnih optimističkih ozračja do onoga što predstavlja realni život, što znači sprovođenje reformi. Možda će stvari ipak biti malo jasnije na samitu u decembru, kada bi, kako su istakli pojedini evropski zvaničnici, trebalo biti razgovora i o ohrabrivanju budućih članica da se naviknu na Evropsku uniju, tako što će im, primjera radi, biti dat status posmatrača u Evropskom parlamentu ili postepenim ulaskom u jedinstveno tržište, što su pojedinačni koraci ka punopravnom članstvu.